Upoznit ću vas majkama! Naša obitelj vodi jedan od najstarijih hramova u Torontu i najposebnijih. Umjesto da štujemo nadnaravno, mi štujemo svoje pretke. I to ne samo frajere! Naša najštovanija pretkinja, San Yi, bila je znanstvenica, pjesnikinja i zaštitnica životinja. Posvetila je svoj život šumskim životinjama, a posebno crvenoj pandi. Voljela ih je zbog vatrenog krzna i nestašnog karaktera. Od tada crvena panda blagoslivlja našu obitelj srećom i blagostanjem. A može blagosloviti i vašu? Doviđenja! Vidimo se idući put. Hvala na posjedu.